grad prati i učestvuje na mnogobrojnim konkursima pri skoro svim ministarstvima, veliki broj projekata i ne samo projekata, nego i drugih, iz drugih oblasti, da kažem, rada lokalne samouprave, se finansira preko otvorenih konkursa iz ministarstva i drugih ustanova. Eto, najbolji primjer je Dom vojske koji će se rekonstruisati vrlo brzo iz sredstava ministarstva financija. Bilo je, naravno, saradnje sa drugim ministarstvima, da sad opet ne otvaram ja tu temu, ali je saradnja grada Pirota i naših ministarstva i drugih organizacija po tom pitanju izuzetna i ja očekujem da se tako, naravno, nastavi i nadalje. Da li generalno postoji, ako je, recimo, budžet tu negde skoro 2 milijarde, da li generalno postoji procenat za investicije, ne znam, 20%, 30%, je se to gleda na takav način ili po potrebama? Pogledajte, sad već ulazimo u kreiranje budžeta. Sad, kad se sve planira, kako to izađe? Zna se koje su osnovne obaveze lokalne samouprave, koje su, da kažem, da, fiksne obaveze. Uvek je taj deo za investicije negde približan, sad procent ono kako raste budžet, raste naravno i taj iznos za investicije, tako da kažem sad smo došli do tih nekih 3 miliona eura, što je u procentima, sada ne računamo koliko, ali značajan je iznos, ali opet kažem da ne ulazim ja u kreiranje budžeta, mislim da ovaj budžet koji grad Pirot ima, da su sredstva za investicije na zavidnom nivou i što je najbitnije, finansiraju se iz realnih izvora sve investicije i najveći deo ili skoro sve investicije se završe u predviđenom roku.